Nova godina je na pragu, a stavovi oko imovine srpske i republičkih nadležnosti ostaju nepromijenjeni. Srpski narod neće dozvoliti unitarizaciju Bosne i Hercegovine, kao ni umanjivanje republičkih nadležnosti. Poruka je predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Imovina je, kaže Dodik, za Republiku Srpsku crvena linija preko koje nema prelaska. Da Republiku čekaju mnogi nasrtaji na njenu subjektivitet, da je očekivati da će nelegitimna struktura oko Šmita pokusati neke stvari da uradi sa imovinom. I ono što je kod svih nas jasno ovde, da je to linija koja se neće preći. Svaki pokušaj da se imovina Republike Srpske izmjesti iz Republike Srpske je poziv za održavanje naše Narodne skupštine i proglašenje naše nezavisnosti. Promjena neće biti nikada je u pitanju politika imenovanja sudija Ustavnog suda. Dodik kaže Republika Srpska i u narednom periodu ostaće dosljedna politici da neće imenovati dvojicu srpskih sudija u Ustavni sud Bosne i Hercegovine, sve dok ne bude donesen zakon o ovom sudu. Pitanje Ustavnog suda se izdiglo na najvažnije političko pitanje u Bosni i Hercegovini sa stanovišta njegovog rada i regulacije njegovog rada. Sve većinske odluke Ustavnog suda u kojima je bilo 3 stranca i 2 muslimana bile su protiv Republike Srpske. Čujemo neke nakaradne ideje koje mi očekujemo s radošću. Da valjda visoki predstavnik koji nije legalan, a da ja isto to ne bi mogao, da on imenuje dvojicu Srba ili iz Republike Srpske dvojicu ljudi. Možda će imenovati Mladena Ivanića, ne znam ja koga, ali u svakom slučaju to sam govori koliko je propao taj sistem. Dodik je rekao da je aktuelna vlast Republike Srpske uspješno upravljala Republikom u kriznim vremenima, što će biti nastavljeno i u narednom periodu. Pozvao je građane da zajedno u Banja Luci proslave Dan Republike Srpske 9. januar.